Ministrica vanjskih poslova Njemačke Annalena Baerbock stigla je u Bosnu i Hercegovinu, a danas se sastala sa svojom BiH kolegicom Biserom Turković, članovima predsjedništva, državnim parlamentarcima i visokim predstavnikom Christianom Schmidtom. Turković je Baerbock predala zahtjev u kojem se traži ubrzani kandidatski status i datum početka pregovora za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji. Dodik je pitao postoji li spremnost da se briselska administracija omekša kako bi Bosna i Hercegovina dobila kandidatski status, ali je iskoristio priliku i da Baerbock objasni da on nema secesionističkih namjera. Schmidt je dobio punu podršku Njemačke, a ako je suditi prema današnjim izjavama, u oktobru ćemo imati fair i poštene izbore. Nakon Bosne i Hercegovine, šefica njemačke diplomatije će posjetiti Srbiju, Kosovo i Moldaviju. U jeku povećanih tenzija u našoj zemlji u posjetu nam je stigla njemačka ministrica vanjskih poslova Annalena Baerbock. Jutros je upriličen susret sa ministricom vanjskih poslova naše zemlje Biserom Turković, a sastanku je prisustvovao i specijalni izaslanik Njemačke za Zapadni Balkan Manuel Sarzin. Na preskonferenciji nakon sastanka poručeno je da će Njemačka u Bosni i Hercegovini i čitavom Zapadnom Balkanu biti prisutnija nego što je ikada bila. Njemačko prisustvo je konstruktivno i neophodno, te doprinosi prosperitetu i stabilnosti ovog regiona. Ukoliko se dozvoli daljna destabilizacija Bosne i Hercegovine i blokiranje državnih institucija Bosne i Hercegovine, postoji bojazan da će stabilnost i sigurnost Evrope biti ugrožena. Njemačka će u vašoj zemlji i Zapadnom Balkanu biti prisutnija nego ikad. Zato smo i uveli funkciju specijalnog izaslanika za Zapadni Balkan koju je preuzeo Manuel Sarzin. On će se postarati da tematika koja je prisutna ovdje dođe do Brisela. Evropa mora da omogući slobodu i mir. Naša historijska odgovornost jeste da osiguramo mir. Naši nekadašnji neprijatelji ne treba da budu samo naši susjedi, već prijatelji. Kao najveći bilateralni donatori u Bosni i Hercegovini, podržat ćemo samo one koji se zalažu za državu Bosnu i Hercegovinu, a ne koji rade na njenom razaranju. Važno je da se izbori u Bosni i Hercegovini održe u planiranom terminu u oktobru. Tokom susreta sa njemačkom ministricom Bisera Turković uručila je službeni zahtjev kojim se traži ubrzani kandidatski status i definisan datum početka pregovora za članstvo u Evropskoj uniji. Nakon sastanka sa Biserom Turković, ministrica Baerbock sastala se sa članovima predsjedništva, a sastanku je prisustvovao i Milorad Dodik. Zapanjujuće, Dodik je promijenio ploču. Kazao je da nema planove za secesiju, a njemačku ministricu pitao je kako može smekšati briselsku administraciju da se proces dobivanja kandidatskog statusa ubrza. Ovdje se radi o značajnom spinu koji ide za tim da se Bosni i Hercegovini prikaže da je nestabilno, što naravno nije tačno. Objasnio sam da u Bosni i Hercegovini nema pokreta vezano za secesiju. Moje pitanje bilo je jasno postavljeno. A da li postoji njena spremnost da ovako novim okolnostima izazvanim sukobom Ukrajine i mnogo čemu drugom, da utiče na briselsku administraciju, da omekša procedure za Bosnu i Hercegovinu kako bi ona dobila kandidatski status? Član predsjedništva Šefik Džaferović na sastanku je kazao da se zaključci Narodne skupštine RS-a moraju staviti van snage, te da prijetnje po teritorijalni integritet moraju prestati. Moja osnovna impresija sa današnjeg sastanka je ta da možemo očekivati jedan snažni angažman Njemačke i ovdje u Bosni i Hercegovini i u području Zapadnog Balkana i cijelog regiona. Jedan snažni konstruktivan angažman koji treba svima da nam pomogne. Kada je Bosna i Hercegovina u pitanju, ovdje prije svega mislim na jedno normalno funkcioniranje institucija Bosne i Hercegovine. Sa sastanka sa Christianom Schmidtom stigla je jasna poruka. O Bosni i Hercegovini i njenim granicama se ne može pregovarati. Treba jasno reći i postaviti se na stranu protiv korupcije i protiv onih koji žele vidjeti ovu zemlju disfunkcionalnu i koji žele vidjeti ovu zemlju kao podijeljenu. Zbog toga se zahvaljujem vladi Savezne Republike Njemačke i Republici Njemačkoj da je stala i njenoj vladi da je stala na tu stranu i da će sigurno stati i suprotstaviti se svim onima koji podrivaju
ovu zemlju. Mi svojim prisustvom stojimo iza visokog predstavnika i pomoći ćemo u njegovim nastojanjima za mir i sigurnost u Bosni i Hercegovini. Nije ova funkcija svrha sama sebi. Međunarodna zajednica smatra da svi njegovi zadaci nisu ispunjeni. Schmidt i međunarodna zajednica smatraju da se ovdje moraju održati fer i pošteni izbori, da mogućnost da učestvuju na izborima moraju imati svi. Izbori su jako važni. Ovu regiju želimo vidjeti u Evropi. Schmidt ima našu podršku, a uskoro u Bosnu i Hercegovinu dolazi i specijalni predstavnik naše vlade. Upriličan je i susret njemačke ministrice i članova kolegija oba doma državnog parlamenta, tokom kojeg se govorilo o aktuelnoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini i regionu, ali i mogućnosti da Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status za prijem u Evropsku uniju. Posjeta njemačke ministrice došla je u kritičnom, ali ključnom momentu za dalju održivost Bosne i Hercegovine. Iako se činilo da ranije nismo bili visoko na listi prioriteta međunarodne zajednice, sada definitivno jesmo, pogotovo nakon što je Evropska unija područje Zapadnog Balkana označila poprilično rizičnim zbog mogućeg širenja ruskog utjecaja na ovim prostorima. Ovakve diplomatske posjete obično ne daju mnogo rezultata, ali su svojevrsna poruka onima koji imaju planove dodatno narušavati stabilnost države.